Poštovanje, dragi gledalci, moje ime je Biljana Selaković i Gradska M-televizija za vas prelistava novi broj Sremskih novina. Naslovna strana ovog regionalnog nedeljnika posvećena je novoj investiciji u Sremskoj Mitrovici. Tačnije, kompanija Modine je proširila svoje proizvodne kapacitete, a svečanom otvaranju u ponedeljak je prisustvovala i premijerka Srbije Ana Brnabić. Naime, premijerka Republike Srbije Ana Brnabić zajedno sa direktorom firme Modine Dejanom Nestorovićem i gradonačelnikom Sremske Mitrovice Vladimirom Sanader presekli su Vrpcu i tako simbolično pustili u rad novi proizvodni pogon istoimene američke kompanije koja je poslednjih godina posluje u Sremskoj Mitrovici. Kako se moglo čuti, za sada će u novi pogon uloženo je oko 1 milion evra i u prvoj fazi biće zaposleno 45 radnika, a plan je da kada proizvodnja zaživi, se zaposli ukupno 150 radnika. Šta su još rekli premijerka Brnabić, vlasnici kompanije, ali i gradonačelnik Sremske Mitrovice, možete pročitati na strani broj 3 Sremskih novina. Takođe, Sremske novine su se ove nedelje bavile i još jednom investicijom, proširenje pogona u fabrici memorijske pene u Rumi, jedna od najvećih fabrika u Srbiji. Tema broja obrađena na strani broj 4, a tu su i teme iz grejanja, odnosno te gradske infrastrukture. Sremsko-Mitrovačka toplifikacija je među prvima u Vojvodini pustila grejanje, tako da su zagrejali već 250.000 kvadrata na teritoriji grada. U Šatrincima održana tradicionalna 15. gušćijada. Tu su i hronike sremskih opština, Sremske Mitrovice, u Šašincima se uskoro očekuje izgradnja nove ambulante, druženje u sportu u mesnoj zajednici 22. avgust, u Rumi pismo o namerama za kupovinu doma JNA, prijem deca u članstvo biblioteke, neka tradicionalna akcija, takođe normalizacija saobraćaja preko podvožnjaka. U Juriškoj hronici, licitacija za poljoprivredno zemljište, važna informacija za sve poljoprivrednike sa teritorije ove opštine, jeste da će se javno nadmetanje održati 17., 18. i 21. oktobra. U Inđiji Kinezi žele da grade distributivni centar, obeležen i Međunarodni dan starih. Kancelarija za mlade u opštini Stara Pazova organizovala edukaciju za srednjoškolce o mogućnostima studiranja u inostranstvu. Takođe, teme koje se tiču starih, jer je poznato da je oktobar mesec posvećen starima. Tu je i Beočinska i Pećinačka hronika. Ono što je veoma važno jeste da je u Sremskoj Mitrovici nastavljen obrazovni projekat GLAC, odnosno to je arheološki projekat u okviru kojeg je i obrazovni deo koji pohađaju učenici Mitrovačke gimnazije. Oni su imali svoju završnu radionicu u muzeju Srema gde su predstavili svoje rezultate. Iskopavanje na lokalitetu GLAC u Sremskoj Mitrovici su u toku. Kao što smo rekli, u Šatrincima održana 15. gušćijada, sve više gusaka kupci stižu iz inostranstva. Evo zanimljiva fotografija, gušćija mast je, može se pazariti 2 decilitra za 600 dinara, a svi oni koji su koristili gušćiju mast znaju svakako njene benefite. U Staroj Pazovi je održan 2. Bećarac fest, pobednici tamburaši iz Republike Srpske, a u Inđiji izložba o sokolima, čuvanje sećanja na zatočnike slobode. Tu su među poslednjim stranicama teme iz oblasti kulture. Učenici Laćaračke škole osvojili nagradu na Ulupucu. Selekcioni žiri u sastavu Dragana Polet, istoričar umetnosti, Lea Ze, likovni pedagog, odabrali su 350 radova za izlaganje. Najuspešnijima su uručene nagrade. Ono što je važno jeste uvek po tradiciji poslednje strane posvećene sportu. U Hrtkovcima uređenje terena Sloge, bolje uslovi za hrtkovački futbal, Subotište na Sremskoj Oazi za 30 sati, 137 komada ribe. Tu su i karatisti Sirmijuma koji su u Temerinu na Novi Sad Openu osvojili čak 50 medalje i proglašeni za najbolju ekipu ovog takmičenja. Poslednja strana posvećena aktivnostima zone mladih Mitrovačke biblioteke. Izložba Zmajevi nisu iščezli, ali o samom radu ove
da kažemo, grupe u okviru biblioteke koju čine mahom učenici Mitrovičke gimnazije, govorila i Jelena Šujmanac Milošević, koordinatorka zone mladih i bibliotekarka Mitrovičke gimnazije. Mi smo ispratili ovu izložbu, što verujem da ste propratili na našem kanalu. Eto, toliko za ovo prelistavanje ove srede sremskih novina. Znate već kako po običaju kažem na kraju, ukoliko smo vas zainteresovali sa nekim od temama, vi otiđite do prvog kioska i kupite novi broj sremskih novina. Veliki pozdrav od ekipe Gradske televizije.